prestonica evropske kulture, Matera je u kreativnom zenitu. Gradić od 60.000 ljudi upravo ugošćava većinu od preko milion očekivanih turista. Počinju najzanimljivije od 48 sedmica krcatih događajima sa učesnicima iz 27 država i budžetom od 48 miliona evra. A tek van ovih cifara, Matera sa 9.000 godina aktivne istorije ima šta da ponudi. Ici l'histoire est particulière, donc il faut arriver à connecter les différentes époques. Tako u Materi, inače dekoru za Pazolinijevo Jevanđelje po Mateji, Milo Rau Hrista i marginalizovani svet alegorijski smešta u današnjicu kao pozorišni i multimedijalni komad. The main question of my version of the Vangelo was perhaps the same like for Pasolini, who would be Jesus today? And he chose non-professionals, like just people from around Matera. He had some actors, but mainly non-professionals, and we do absolutely the same. Ukoliko znate da će Hrist u komadu biti crnac, a apostoli izbeglice, ne treba da čude ni vrlo burne reakcije, ni ogromno interesovanje za pitanja koje Rau otvara. Probe su već u toku, a na odgovor ćemo čekati do premijere u septembru. Specijalno za kulturni dnevnik iz Matere, Vladan Jočić.